بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين صدق الله العظيم الفاتحة. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Poštovani prisutni, čast mi je i zadovoljstvo da vas u ime Medžlisa Islamske zajednice Rožaje sviju poselamim i poželim hošgeldiju. Otvaranje ovoga hajrli skupa kako i dolikuje započeto je odlomcima iz časnog Kur'ana Kerima koje je proučio Amer Efendija Dautović. Ovom prilikom selamimo reise Islamske zajednice u Crnoj Gori Rifata Efendiju Fejzića, potpredsjednika Skupštine Crne Gore gospodina Mirsada Nurkovića, glavnog imama Medžlisa Islamske zajednice Bilopolje i pomoćnika reisa Islamske zajednice u Crnoj Gori Enisa Efendiju Burđovića, predsjednika Medžlisa Islamske zajednice Rožaje Ernada Efendiju Ramovića, predsjednika Skupštine opštine Rožaje gospodina Almira Avdića, glavnog imama Medžlisa Islamske zajednice Rožaje Rejhana Efendiju Hota, vas hadžije, buduće i ako Bog da one koji se spremaju i koji će obaviti hadž, njihove porodice, sve ostale prisutne džematlije. U Kur'anu se kaže inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bekkete mubarakan wa hudan lil-alamin. Prvi hram sagrađen za ljude jeste onaj u Meki, blagoslovljen je on i putokaz ljudima. Hadž je jedan od 5 temelja Islama, stroga obaveza svakog punoljetnog, pametnog, slobodnog i imućnog muslimana. Hadž je jedan od najsvetijih obreda Islama i najuzvišeniji propis. On se po svojoj važnosti izdvaja od ostalih obreda. On u sebi objedinjuje tjelesnu i materijalnu vrstu ibadeta, a radi tog je propisan da se obavi bar jedanput u životu vjernika. Obavljajući hadž, vjernik zapravo potvrđuje dosljednost izvršavanja prethodnih islamskih temelja šarta. Hadž, kao i svaki drugi vid ibadeta, sadrži u sebi veličanje i slavljenje Allaha, praštanje grijeha, očuvanje vjerske dosljednosti i ličnosti na način na koji je Allah uzvišen i zadovoljan, te čistoću duše. Sada će nam se predstaviti učenica medrese Mehmet Fatih, Ilda Kalač, koja je za nas pripremila 2 ilahije, pa je pozivam
da ih pruči. Sva bogatstva ovog svijeta u jednom bih času dao. Kad bih Meku ugledao, pored Kjabe kad bih stao. Kad bih Meku ugledao, pored Kjabe kad bih stao. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. U Bejtullah kad bih ušao, na seđdu bih Rabu pao. Sa suzama u zikiru vječito bih tu ostao. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Na Arefat kad bih stao, u dovu bih stvorio se. U zanosu do vječnosti svome Rabbu molio se. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Kad bi Zemzem vode pio, teret s duše ja bih skinuo. Lebejk Allah, srce zbori, hvala Rabbu što me stvori. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Ej Allahu, svjetlo duše i plavog neba vlasniče, kud god lice ja okrenem, tvoj pogled me se dotiče. U suzama kad se gušim, kada srce tuži ječi, dozivam te, oči sušim, čujem tvoje svete riječi.
Ej Allahu, pogledaj me, dno duše moje ti vidiš, koliko te ona voli i koliko se tebe stidi, koliko te ona voli i koliko se tebe stidi. Ej Allahu, ej radosti nada svima radostima, ja iskusi sve ljubavi, ali ko tvoje ne imam, ti mene moj ostaviti, tako ti velikog subhana. Ja ću tebi to učinit, griješan al džana odana. Ej Allahu, pogledaj me, dno duše moje ti vidiš, koliko te ona voli i koliko se tebe stidi, koliko te ona voli i koliko se tebe stidi. Da Allah uzvišeni nagradi naše medresantice, polaznice škole Kur'ana, da ih uputi putevima Islama, da budu dobri insani, vjernice i ako Bog da buduće hadžije. Koristim priliku da poselamim i upravnika medrese Mehmet Fatih, odjeljenje u Rožajama, Redžep Efendiju Murića, te upravnika škole Kur'ana Kemala Efendiju Murića, kao i ostale prisutne imame i kolege. Allah je odabrao pojedince iz ljudskog roda, određenom vremenu i prostoru dao je prednost. Boraveći na hadžu, vjernik se nalazi na odabranom prostoru i vremenu, te slijedi put odabranih Božjih poslanika. Hadž u sebi sadrži veliku društvenu korist, ljudi se međusobno upoznaju prostor, upoznaju kulturu i običaje prostora kojim se kreću, što svakako obogaćuje njihovo saznanje. A sada upoznajmo se i mi s našim ovogodišnjim hadžijama. Ove godine iz Crne Gore će posjetiti najodabranija i najljepša mjesta na svijetu, njih 200, a iz Rožaja ovogodišnji hadžije su Amer Efendija Davutović, Jakub Efendija Murić, Mersiha Murić, Jusuf Juso Bećiragić, Ismet Hadžić, Jonuz Hot, Abdurrahman Fejzić, Muhamed Šutković, Avdo Šutković, Almedina Šutković, Nuho Ramović, Hasna Ramović, Mithat Pepić, Seniha Redžić, Azra Fetahović, Ismet Daci, Florija Daci, Sabaheta Skenderović, Umihana Kalač, Izeta Fejzić, Hakija Murić, Emin Murić, Rešid Košuta, Dilek Bibić, Eda Bibić, Dilara Bibić, Esad Kurpejović. Ovogodišnji bedeli su Redžep Efendija Murić, bedel za rahmetli Redžepa Kalendera, Kasim Efendija Murić, bedel za rahmetli Fazu Kalender, Rešad Košuta, bedel za rahmetli Redžepa Košutu, Serkan Mehović, bedel za rahmetli Zehru Hasović,
Rahman Camić, bedel za rahmetli oca Jašara Camića, Denis Bibić, bedel za oca rahmetli Tahira Bibića, Mirzet Bibić, bedel za rahmetli majku Ifetu Kardović Bibić, Iqbala Kurti iz Berana, bedel za rahmetli majku Mijanu, student bedel za Saniju Agović, student bedel za rahmetli Emiru Husović, student bedel za rahmetli Eminu Sinanović, student bedel za rahmetli Nurković Umera, student bedel za rahmetli Nurković Aza i student bedel za rahmetli Sadiku Hot. Molimo Allaha uzvišenog da im olakša put, obrede hadža i da se kući vrate dobrog zdravlja sa primljenim hadžom. A sada pozivamo reisa Islamske zajednice u Crnoj Gori, Rifata Efendiju Fejzića, da nam se obrati vazu nasihatom, a nakon njega Rejhana Efendiju Hota da nam prouči ikrar dovu. Bujrum reis Efendija. Euzu billahi mine šeitani rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alemin, wassalatu wassalamu ala sejidina ve nebina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ejmein. Poštovani potpredsjedniče Skupštine, predsjedniče Skupštine opštine, dragi kolege imami, uvaženi hadžije, braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Na samom početku moram da kažem da previdio sam današnji skup, tako da ja na ove ovakve skupove volim i da se pojavim sa džubom i Ahmedijom, ali, kako rekao, previdio sam ovaj skup, nije mi bila tu i nisam htio nešto da improvizujem sad, ali lijepo je kad imama, kad hodžu vidite u džubi i u Ahmediji. Evo ova logo koji vidite ispred nas je Islamska zajednica u Crnoj Gori, koja ima, to bi se u islamskoj terminologiji kazalo, silsilu, odnosno vezu, direktno do poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, poslanik Muhammed alejhi selam, pa nakon njega četvorica halifa, pravedni Ebu Bekr, Omer, Osman i Alija, pa Emevije kao dinastija hilafeta, pa onda dinastija Abasija, pa dinastija Osmanlija, i u doba te dinastije mi se upoznajemo sa islamom na ovim prostorima prije 5,5 vjekova, možda i malo više u nekim dijelovima. Pri kraju te dinastije prvi poglavar Islamske zajednice muslimana u Crnoj Gori se postavlja od šejhul Islama iz Istanbula. I ima, a da tako kažem, raziluk od šejhul Islama i halife i postavljenje za obavljanje šerijatskog posla muftije za muslimane u Crnoj Gori. Bili su razni periodi uspona i padova i unutar Islamske zajednice, u mnogo čemu je to značilo od državno-pravnog statusa i uređenja okolnosti države u kojoj živimo, da li je to Crna Gora, da li je zajednica, da li je ovakva, da li je onaka, ali ova zajednica se očuvala svo to vrijeme. Mi smo prije 2 godine imali jednu svečanost 550 godina stare džamije u Plavu. Toliko je dugo islam na ovim prostorima, a ove godine ćemo imati 120 godina od zvaničnog priznanja islama u novoj istoriji Crne Gore. Ustavu Knjaževine Crne Gore iz 1905. godine, ove godine će biti 120 godina, i prva smo islamska zajednica, odnosno prva
zemlja koja je priznala islam zvanično u Ustavu, ne u nekim manjim aktima, je upravo bila Crna Gora. Tako da smo i na to ponosni. Ali kažem, bilo je uspona i padova. Bili su teški vremeni bivšeg sistema, komunističkog i tako dalje. Ali je ova islamska zajednica i to preživjela i nadživjela. Nadživjela i Osmansko carstvo, i Knjaževinu Crnu Goru, i Kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca, odnosno kasnije Jugoslavije, i SFRJ, i SRJ, i evo nas u Crnoj Gori. Islamska zajednica je tu gdje jeste i ne mrda. I ona je jako bitna institucija, da znate, za muslimane na ovim prostorima. Mi smo prije nekih 20 godina preuzeli islamsku zajednicu, jedna mlada generacija ljudi koja je došla. Islamska zajednica je bila takva kakva je bila. Vjerovatno nije ni mogla biti bolja i jača, jer je upravo smo izašli iz onog sistema o kome sam govorio, izašli smo iz ratova 90. godina, ili bolje rečeno agresija na pojedine države u našem okruženju gdje dominantno živi muslimanski živalj, ali smo vjerovali u uspjeh. I uspjeh ove generacije ljudi koji zadnjih 20 godina rade je vidljiv na svakom ćošku naše islamske zajednice i Crne Gore. Od Ulcinja do Pljevalja, od Herceg Novog do Plava. Više smo nego udvostručili broj vjerskih objekata, kvadratnih metara obrazovnog prostora na prostoru naše islamske zajednice, i pokušali smo da pratimo i druge trendove i da kopiramo uspješne islamske zajednice u našem regionu i okruženju. I bavili smo se između ostaloga i ovim poslom. Znate, prije 20 godina mi smo iz Crne Gore ispraćali negdje oko 15-20 hadžija. To je činjenica. Pa bi nas tada neko pitao, pa što ne organizujete vi nešto, pa kako? Pa kako da organizuješ za 15 hadžija? Šta da organizuješ? Ali to je raslo i čuli ste malo prije Ramiza Efendiju. Mi ove godine pratimo 200 hadžija iz naše islamske zajednice i u našoj organizaciji. Organizujemo bez problema hadž. Nažalost, neke islamske zajednice, nije samo islamska zajednica u Srbiji, nego i neke još druge, ne uspijevaju da to urade. Sad ja neću da ulazim u to, ja žalim zbog toga iskreno. Mi smo samo u toku prošle godine, ova vaša mala zajednica, smo imali iz Saudijske Arabije posjetu 2 ministara. I to posjetu u našoj režiji. Nisu oni usputna stanica bili da dođu kod nas, nego u našoj režiji, pa usput su posjećivali i neke druge. Ministra za islamska pitanja i vakufe Kraljevine Saudijske Arabije i ministra za hadž i umru Kraljevine Saudijske Arabije. Saudijska Arabija je vrlo ozbiljna zemlja, vrlo ozbiljna. Mislim da je negdje 8. ekonomska sila u svijetu. Najznačajnija zemlja u tom dijelu svijeta na Bliskom istoku. Nisu ti ministri tek tako sami došli, nego je neko radio godinama da se naprave te veze i konekcije i da neko prepozna ovu malu zajednicu i u tom dijelu svijeta. Braćo i sestre, ovo vam ne govorim zbog sebe, pa niti zbog zajednice, ovo govorim zbog vas. Malo se ponekad, čini mi se,
treba naš narod više ugledati na ove druge i njihovo poštovanje prema vjerskim institucijama. Mi govorimo i vjerujemo u onu inne dine inda Allahil Islam. Jedina prava priznata vjera kod Boga je Islam. A oni drugi su često puta bolji primjeri od nas. Nažalost. Kada je sagrađena džamija u Beranama, tada je Idris Efendija Demirović bio reis islamske zajednice i rekao je jednu fantastičnu rečenicu. Džamije pravi džemat, a u Beranama džamija treba da napravi džemat. Ja bih to rekao da smo mi u cijeloj Crnoj Gori to radili u islamskoj zajednici. Svugdje vjernici prave institucije, mi smo odabrali mnogo teži put, ali smo napravili institucije vjerujući i sada ugledavši plodove toga da te institucije prave vjernike. To je mnogo teži put, ali nismo imali drugog izbora. Što se tiče hadža, on je jedan od 5 islamskih stubova. Vi to manje više svi znate. Ovdje je lijepo da smo se okupili da proučimo dovu prije svega za vas. Allah je nas zadužio nekim stvarima, a nekim ne. Islam je fantastična, samo onakva vjera kako uzvišeni Allah svemoćni mogao da pruži. Ona duži nekoga, nekoga ne duži. Nešto duži sve, a nešto duži samo pojedince. I ona je uvijek ta koja u sebi svakodnevno pokazuje ono pravilo jesiru velatu asiru. Olakšajte, a nemojte otežati. Vi boravite i vi ćete boraviti, inša Allah, i u onom ašeru koje Amer Efendija proučio i Rami citirao onom ajetu inna evvele bejtim vudija lin nasi alladhi bi Bekkete mubareken wa hudan lil alemin. Prva kuća se vjeruje na ovom dunjaluku koja je sagrađena je Kaaba. I po mnogim mufesirima nju je sagradio Adem alejselam. Kako kažu, u tufanu ili potopu za vrijeme Nuha alejselama ona je u potpunosti nestala. Jer znate da je Allah dželešanu kaznio narod Nuha alejselama zbog nevjerstva potopom. Ibrahim alejselam je obnovio na istim temeljima. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je očistio od kipova i idolatrije. I zato se spominje u Kur'anu kao prva kuća. Evvel bejt. Prva kuća. I zato Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže da ne postoji ni jedan dan kad će ljudi moći da se izbave džehennemske vatre kao što je to dan Arefata. Tako da iskoristite hadž i svaki moment, jer ne postoji drugo vrijeme kad se možete osloboditi halalite džehennemske vatre kao što su to dani hadža i Arefat. I još kaže poslanik, poslanik je učinio dovu za sve buduće hadžije. I u toj dovi poslanik moli Allaha, gospodara svjetova, Allahu, oprosti hadžijama i oprosti onima za koje hadžije traže da im se oprosti. Zato
Ne samo što činite dovu za sebe, nego u dovama ne zaboravite i nas. I u dovama, draga braćo i sestre, drage hadžije, ne zaboravite Palestinu. I ne zaboravite Gazu i ne zaboravite ovaj zulum koji se čini pred očima cijeloga svijeta. Molim Allaha, gospodara svjetova, da vama Allah olakša put, da vam Allah ukabuli i primi hadž, da vam Allah primi dove na hadžu, da Allah da mira u svijetu, posebno u Palestini, da Allah sačuva one nedužne ljude, da im Allah da snage, jer svi smo odgovorni. Mi smo odgovorni onoliko koliko mi možemo da kažemo bar. I ja govorim. Ja zbog toga govorim. Jer ja drugo ne mogu. Ali možemo dove da činimo za te ljude. Jer snimak onog djeteta koje plače i kaže sve ću vas kazati Allahu. Je odgovornost na sve nas. Hadž treba da vas učini boljim. Kao što svaki vjerski čin treba čovjeka da učini boljim. Allah kaže inne salate tenha anil fahša i vel munker. Namaz čini čovjeka boljim. I hadž kao obaveza treba da vas čini boljim. Kad se vratite, i ukućani, i komšije, i prijatelji treba da osjete da se kod vas nešto promijenilo. Da ne bude kao onaj stari koji je govorio, snaho, ja sam isti onaj što sam bio. Da ne kažem šta. Dakle, mora vas promijeniti. Ali ne da letite. Ne ni sad da idete po titulu da ste hadžije, da ste vi sad, I tu ću se malo našaliti na kraju i s tim završiti. Jedan, kažu, iz Turske je pošao na hadž, iz nekog zabačenog mjesta i došao do aerodroma i u tuvale tamo da uzme abdest i ruke vidi, voda na senzore ide sama, ja krenuo na hadž, kaže, već je Allah počeo da mi daje ćirametluke. Pa onda na aerodrom kaže, ide pokretne stepenice, on kaže, to je to. Nema, ja sam sad evlija. Ode tamo u poslanikovoj džamiji imaju neku pole se skroz otvaraju. I on kako klanja u džamiju, bilo malo zagušljivo, i kaže, zagušljivo, kupola se otvara. Evlija, nema druge. I sad on pun sebe, kaže, dolazi do mezara poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i kaže mu, Božji poslaniče, vidi ko ti je došao. Sav pun sebe. Dakle, nemojte ni precijeniti sebe, ali neka vas svako dobro djelo i hadž kao kruna ibadeta učini boljim ljudima. Neka vam Allah u Kabuli primi dove, neka vam je hajli put. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك يا من طهر الحجاج الواقفين في عرفات عن السيئات، ونصلي ونسلم على من ناجى ربه بعرفات لتطهير أمته عن السيئات، وعلى آله وأصحابه الواقفين على عرفات طاهرين عن السيئات. اللهم يا وهاب ويا فياض ويا من فضل جبل عرفات على سائر الجبال أرض الحجاز،
اجعلنا طائفين حول الكعبة المكرمة إلى يوم الانتهاد واسقنا اللهم في الدنيا من بئر زمزم وعين زرقم وفي الآخرة من ألذ الحياد ويسر لنا زيارة روضة المطهرة وتربة المزهرة التي بينها وبين المنبر روضة من رياض الجنة بحرمة من قال في حديثه من زار قبري وجبت له شفاعتي ومن زارني بعد مماتي فكأنما زارني في حياتي. اللهم كما يسرت لعبادك هؤلاء في الدنيا شرف زيارته فلا تحرمهم في العقبى من فضل شفاعته واحشرنا يوم البعث في زمرته وأمتنا على محبته وسنته واسقنا اللهم من حوضه المورودة بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلهم يا مولانا ذاكرين بلسانهم مستشعرين بقلوبهم لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. واجعل يا ربنا هذا المجمع مجمعا مباركا ودعاءنا هذا دعاء مستجابا وارزق كل من شعر قلبه بالذهاب إلى تلك الأماكن المقدسة دعاء مسموعا كما نرجوك يا ربنا أن تحفظ عبادك هؤلاء من كل سوء برا وبحرا وجوا وتردهم إلى بلادهم سالمين غانمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر دين واخذل من خذل المسلمين. اللهم يسر للذين يريدون الحج ولا يستطيعون إليه حجا مرارا وللذين أدوه تكرارا واكتب السلامة والصحة والعفو والعافية علينا وعلى سائر الحجاج والغزاة والمسافرين والمقيمين والحاضرين والغائبين في برك وبحرك وجوك من أمة محمد صلى الله عليه وسلم عليهم أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا واجعلنا من عبادك الصالحين واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أهله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لله تعالى الفاتحة. Neka hejli olsun. Poštovani prisutni, hvala vam što ste svojim prisustvom uveličali ovu svečanost. Našim hadžijama još jedan put upućujemo najiskrenije čestitke. Molimo Allaha dželešanu da ih počasti potpunim, primljenim i kabul hadžom, da se vrate zdravo i s hajrom svojim porodicama i zajednici, duhovno obogaćeni i oprošteni od grijeha. Neka ih na ovom putu prate riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je rekao: za primljen hadž nema druge nagrade osim dženet. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. He's always close to you.